Od zahtjeva za prelazom ili tehničkom vladom preko ponude rekonstrukcije postojeće došlo se do razgovora o vladi povjerenja prelaznog karaktera, čiji je cilj sprovođenje fer i slobodnih izbora. To bi mogao biti rezime današnjeg susreta lidera političkih partija koji imaju poslanike u Skupštini. Premijer Milo Đukanović smatra da je današnji sastanak bio uspješan i poručuje da njegova ponuda može biti proširena dijelovima ostalih ponuda. To se trenutno odnosi na platformu SDP-a, Demosa i URE. Ono što sam razumio iz interpretacije na današnjem sastanku da je njihov pristup produbljeni, znači da se razgovara ne samo o ta četiri ministarska ili pomoćnička mjesta, nego da se razgovara o radu određenih državnih organa koji su na podministarskom nivou. To nije nešto što je, da kažem, principijelno u sukobu sa pristupom koji sam iznio u parlamentu. U platformi koju su ponudili premijeru SDP, Demos i URA traže da opozicioni predstavnici kontrolišu 20 institucija, među kojima su Zavod za zapošljavanje, policija, ANB, Fond PIO, Fond Rada, ZIKS. Građanski pokret URA neće biti u toj vladi, ali ćemo dati punu političku podršku ako bude volje da predstavnici onih političkih grupacija, opozicionih i predstavnici civilnog sektora i nezavisni eksperti budu u toj vladi i da obezbijede legitimnost izbornog procesa, da obezbijede kontrolu tog procesa. Na suštinskim mjestima gdje se odlučuje treba da postoje autonomni, slobodni ljudi kako bi se otklonila dilema da li ima zloupotreba ili nema zloupotreba. Ono oko čega za Đukanovića nema polemike jeste da će to biti rekonstruisana vlada. Za mene je situacija potpuno jasna. Imamo vladu i imamo ponudu da partije koje imaju određene sumnje i koje to žele uđu u vladu i da radimo u nekom prelaznom periodu do izbora zajedno i da stvorimo uslove da svaki građanin bude siguran da učestvuje na slobodnim izborima i da će njegov glas zaista opredeljivati to kako će izgledati vlast nakon tih izbora. Za mene je prihvatljivo dogovor vlasti i opozicije koji će voditi do slobodnih izbora, a forma kako će kojim interpretirati mi je nevažna. Da ćemo insistirati na suštinskim stvarima, a ne isključujemo da smo spremni da nađemo neko zajedničko rješenje. Dakle, zajedničko rješenje koje? Ono koje će omogućiti da se kontrolišu izbori. Ipak, za sada opozicija u ovim pregovorima nema najširi konsenzus. Lider demokrata Aleksa Bečić napustio je sastanak jer, kako kaže, za njih ne dolazi u obzir rekonstrukcija postojeće vlade. Sličnog stava je lider SMP-a Srđan Milić. Ako se saglasnošću svih naših kolega iz opozicije, oni u dogovorima sa kolegama iz vlasti postignu dogovor oko određenog modela koji nije izbor 41. vlade, nećemo mu biti smetnja, ali u tome nećemo učestvovati. Ono što sam čuo u parlamentu i ono što sam čuo danas od predsjednika vlade, a vezano za njegovu ponudu, je za mene lično neprihvatljivo. Lider Pozitivne Crne Gore Darko Pajović poručio je da je zadovoljan što se danas vodi dijalog o razređivanju koncepta koji je ponudila njegova partija, ali nije mogao da se izjasni o ponudi koji su dali URA, SDP i Demos. Koncept koji je dobio svoju podršku u samom parlamentu, danas razređivan, danas dopunjavan i to je upravo ta vrijednost dijaloga i odluke koju smo imali u parlamentu. Za razliku od njega, lider liberala već ima jasan stav o novim zahtjevima opozicije. Za liberalnu partiju neprihvatljivo je da partije koje nemaju izborni legitimitet ne mogu kolo da vode ovdje. Učesnici sastanka dogovorili su se da do petka razmotre sve ponude koje su do sada bile u opticaju, a nude rješenje za prevazilaženje parlamentarne krize, kada će se ponovo sastati i vidjeti na čemu su.